U Šidu je danas svečano otvoren novi vakcinalni punkt van zgrade Doma zdravlja kako bi ljudi koji dolaze da se vakcinišu potpuno bili odvojeni od onih koji dolaze da se leče. Ovaj prostor u zgradi pored službe hitne pomoći besplatno je ustupila naša sugrađanka Radmila Tarlać. Pozivam građana Šidske opštine da nastave sa imunizacijom, to je najvažniji korak u konačnom sprečavanju širenja pandemije. Epidemiološka situacija u Šidskoj opštini nije dobra, nije dovoljno povoljna, s obzirom na to da jedino da bi sprečili dalje širenje jeste vakcinacija. Zajedno sa Domom zdravlja smo našim građanima omogućili da imaju novi punkt za vakcinaciju koji je izdvojen iz zgrade Doma zdravlja i ovim putem najavljujem da ćemo vrlo brzo da uradimo treću dozu booster vakcine i po selima, to je negde oko 2000 vakcina kao što smo uradili u prethodnih 6 meseci. Omogućit ćemo našim meštanima sela da ne moraju da putuju za Šid, nego u njihovim selima od Višnjićeva do Ljube, od Jamene do Molovina, bit će omogućeno da u svom mestu prime treću booster dozu. Pored novog vakcinalnog punkta, o novinama u radu i funkcionisanju Doma zdravlja Šid, koje će doprinuti boljoj zdravstvenoj zaštiti naših sugrađana, govorila je pomoćnik direktora dr. Biljana Gačić. Ono što je najvažnije je da je većina izabranih lekara vraćena u poselima, da smo opštu medicinu zajedno sa prebivalištem vratili tu gde je bio punkt za vakcinaciju, što je vrlo značajno. Organizovan je rad u 2 smene. Malo smo reorganizovali rad COVID ambulante, radi od 7 do 22, s tim što ima isto novina za novog COVID pacijente. Njihovo testiranje izmestili smo na poseban šalter na opštoj praksi. Svaki dan će raditi od 8 do 14 časova i snimanje za non-covid pacijente, to su preoperativne pripreme i znači sve non-covid pacijenti snimat će se u periodu od 1 do 2. To je ona novina da se ne mešaju zajedno sa ostalim covid pacijentima. Naravno da je covid prioritet, ali prosto moramo dati prostora i za na COVID preglede. Od sada se kreće sa periodičnim i sistematskim pregledima radnika i u našem domu zdravlja, zbog kojih su do sada naši građani morali da idu u Sremsku Mitrovicu. Potrebno je samo prethodno kontaktirati načelnicu na odeljenju medicine rada, dr. Spomenku Krsmanović. Zahvaljujući opštini Šid, a na radost mnogih pacijenata, dr. Miroslav Vukomanović će ponovo raditi u domu zdravlja Šid ponedeljkom, sredom i petkom od 8:30 do 14:30. Vidite vi sami da smo od juče promijenili punkt, vakcinalni punkt. Imali smo potrebu da šalter opšte prakse i opšta medicina rade normalno, funkcionišu kao što su i pre COVID-a funkcionisali, tako da smo prebacili. Mislim da je ovo sasvim zadovoljavajuće ovamo u bivši Zegin apoteka, tako da možemo da budemo zadovoljni. Moram da kažem da ćemo donijeti odluku i da rengen radi pre podne i posle podne. Također da dr. Vukomanović, kao što je rekla dr. Zagačić, će raditi 3 dana sedmično, isto novina. I tako da ovo je nešto sasvim novo i mislim da će u mnogome doprinijeti bolje funkcionisanje Doma zdravlja. Bolja organizacija rada i prostora u okviru Doma zdravlja Šid obezbedit će svakako dostupnost lekara i viši nivo zdravstvene zaštite pacijentima i ujedno smanjiti kontakte između zdravih i bolesnih ljudi.